Strah Pirotskog pozorišta, autorski projekat Igora Vuka Torbice, biće odigran na ovogodišnjoj sceni Festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić u pozorištu Bora Stanković u Vranju. Torbica je komad napisao inspirisan delima Franca Ksavera Kreca. Radujemo se što smo ponovo u toj zvaničnoj konkurenciji. Velika konkurencija je bila kao i svake godine i ove godine je bila velika konkurencija za Joakimu. Znači, tu su sva srpska pozorišta, svi dolaze sa dobrim predstavama i evo mi smo uvršteni u taj zvanični program, tako da mi nastupamo 31. Znači, u Vranju je. Strah će igrati i na festivalu u Aleksincu. Festival prvo izvedenih predstava u Aleksincu 25. novembra. Tako da i tamo ćemo ići sa ovom predstavom. Mi u novembru imamo dosta toga. Pozvali smo na festival Balkan Teatar Fest u Dimitrovgradu, kod naših prijatelja, gde skoro redovno gostujemo i tamo ćemo gostovati sa, kako smo spremali, gospođu ministarku. U vreme učešća na festivalima i priprema nove dečije predstave, koja će biti adut za naredni festival Mali Joakim. I onaj plan i program koji imamo za ovu godinu, mi ćemo to i završiti. Zato smo se odlučili da u ovom vremenskom periodu radimo i tu dečju predstavu. Znači, radi David Dalić, naš reditelj iz Pirota, ceo ansambal je tu uključen, imamo i mladog glumca iz Niša. Mislim da će biti vrlo interesantna i lepo ste rekli, to će vam biti možda i jedan od aduta za narednu sezonu, u stvari za narednu godinu, jer to sezona je sada, sa ovom predstavom, eto, Mali Joakim, pa vidjet ćemo. Od 2. do 5. novembra pozorište po 11. put organizuje reviju predstava malih formi.